Osim smanjenja količine izduvnih gasova, upotrebom novih kombi vozila, pošta smanjuje i buku u saobraćaju na novosadskim ulicama. Deo društvene odgovornosti jednog preduzeća je u praćenju savremenih trendova u oblasti očuvanja životne sredine, poručuju iz Pošte Srbije. Pošta Srbije je takođe u fazi toga da na 4 lokacije u Nišu, Kragujevcu, Beogradu i Novom Sadu stavlja solarne panele i time omogući da ne samo štedimo električnu energiju, da već i vozila koje budemo uvodili imaju tu potpunu autonomnost i zaokruže potpuni ciklus, odnosno da se i pune iz zelene energije. Novi Sad je prvi od gradova u Srbiji koji dobija vozila na električni pogon, a u planu je i nabavka takvih vozila i u Kragujevcu, Nišu i Beogradu. S obzirom na činjenicu da su gužve u gradskom saobraćaju sve veće, ovo je još jedan korak ka zdravijoj životnoj sredini, kaže gradonačelnik Milan Đurić. Nastavljamo dalje, kažem, da ulažemo u grad, da razvijamo naš grad i koliko sam čuo, ovde nije kraj od strane javnog preduzeća Pošta Srbije. Grad, odnosno pošta u Novom Sadu, dobit će i veća vozila kao kamione, isto će biti potpuno električna, tako da mislim da je super da grad na taj način da se bavimo i održivim razvojem i urbanom mobilnosti. Đurić je podsjetio da je grad u nameri da smanji saobraćajno zagađenje uložio 4 milijarde dinara u nabavku ekološki prihvatljivih vozila za gradsko saobraćajno preduzeće. Tokom proteklih 11 godina nabavljeno je 110 vozila na gas, a nedavno je kupljeno i 10 električnih autobusa. Cilj je, kako istakao, da građani žive u kvalitetnijoj sredini.